Od 59 radova pristiglih na konkurs za izradu idejnog rješenja do gradnje gradske biblioteke, novčanim nagradama nagrađena su tri. Prvo je dobilo idejno rješenje arhitekte Đorđe Baila, drugu rad Ivana Nikolića, a treću Zorana Radojičića. U obrazloženju žirija se kaže da je prvo nagrađenim idejnim rješenjem ostvaren sklad sa postojećim objektom, ispoštovani predviđeni sadržaj i potreba za energetskom efikasnošću objekta. Ovaj projekat se kao konačno rješenje može naći u glavnom projektu. Moje lično mišljenje je da ovaj rad skoro u potpunosti zadovoljava sve što smo mi smatrali da je potrebno od novih sadržaja za biblioteku, osim možda nekih sitnih detalja, čemu verujem da će se postići dogovor kada se bude realizovao glavni projekat. Dogradnja biblioteke predviđena je u dvorišnom delu sa jednim krilom duž gimnazijske ulice. Na novih 1000 kvadratnih metara spratnosti prizemlje sprati potkrovlje bit će smešteni novo dečje odeljenje, čitaonica, referalni centar sa više desetina računara za korisnike, preko 40.000 jedinica knjižne građe i multimedijalnih sadržaja i nova multifunkcionalna sala. U gradskoj biblioteci kažu da očekuju da tokom sljedeće godine bude realizovan glavni projekat za koji su od grada tražili 2 miliona dinara, a da bi već 2013. godine nakon pribavljanja dozvola mogla da počne i izgradnja. Mi za sada imamo uveravanja da će biti obezbeđena sredstva budžetom za narednu godinu za glavni projekat biblioteke. Sljedeće godine također ćemo formirati plan investicionog ulaganja, dakle zaokružiti finansijsku konstrukciju za čitav projekat, sagledati iz kojih izvora možemo da obezbedimo sredstva. Sigurno da će najveći deo obezbediti se iz gradskog budžeta, ali potpuno izvesto da će pomoći i druge instance. Imamo već uveravanje od strane Republike da će pomoći. Također planiraju da deo sredstava za dogradnju gradske biblioteke u Novom Sadu pokušaju da dobiju iz pokrajinskih i inostranih fondova. Nagrađeni radovi uskoro će biti izloženi u prostorijama Društva arhitekata Novog Sada.